Niske temperature mogu prouzrokovati smrzavanje i ozbiljno oštećenja vodomera i unutrašnjih vodovodnih instalacija u objektima. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija ponovo podsjećaju korisnike da vodomere na odgovarajući način zaštite. Na taj način mogu da izbegnu prekide vodosnabdevanja u objektima koji nastaju kao posljedica havarije usled smrzavanja cevi i vodomera i troškove njihovih sanacija. Pre svega je potrebno vodomer toplotno izolovati, odnosno nije ga dovoljno samo umotati u neku krpu ili tkaninu, već je potrebno preko njega postaviti neki termoizolacioni materijal u vidu sena, slame, daske, stiropora ili staklene vune. Zatim je potrebno proveriti da li su poklopci šahtova dobro zatvoreni i ne treba ih otvarati na niskim temperaturama, upravo da ne bi došlo do smrzavanja i pucanja vodomera i unutrašnjih instalacija koje se nalaze u šahtu gde je vodomer. Potrebno je zatvoriti dvorišne česme, vodu iz cevi isprazniti, potrebno je toplotno izolovati cevi u prostorijama, nus prostorijama i garažama, znači gde se ne greje, da ne bi došlo do njihovog smrzavanja i pucanja. Posebnu pažnju treba obratiti na objekte u kojima se povremeno boravi, dakle vikendice i napuštene kuće. Potrebno je zaštititi toplotno vodomer, isprazniti vodu iz cevi i zaštititi cevi da ne bi došlo do njihovog pucanja i smrzavanja. Ukoliko se ipak desi da dođe do pucanja vodomera usled smrzavanja, korisnici treba da se jave našoj službi naplate u korisničkom centru u Petefijevoj 3, gde će im biti izrad predračun koji kada uplate, bit će izvršena i zamena smrznutog, odnosno puknutog vodomera. Korisnički centar u Petefijevoj ulici broj 3, kao i sva naplatna mesta javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, neće raditi u sredu 1. januara i u četvrtak 2. januara, kao ni u utorak 7. januara. U petak 3. januara i ponedeljak 6. januara radit će blagajne preduzeća u korisničkom centru u Petefijevoj broj 3, kao i u ulici Rade Končara broj 10 u naselju Mala Amerika. Od srede 8. januara svi šalteri u korisničkom centru i sve blagajne preduzeća u gradu radit će po ustaljenom radnom vremenu. Tokom novogodišnjih i božićnih praznika za prijavu kvarova na javnoj vodovodnoj i kanalizacionoj mreži korisnicima će 24 časa na raspolaganju biti broj dispečerske službe 023 534 097, a za njihovo otklanjanje dežuraće kao i svakog dana u godini ekipe održavanja vodovodne i kanalizacione mreže. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zrenjanin svim sugrađanima želi srećne novogodišnje i božićne praznike.